Takmičari plivačkog kluba Spartak u proteklom periodu ostvarili su odlične rezultate. Na nedavno završenoj školskoj olimpijadi koja je održana u Somboru, subotički plivači uspeli su da osvoje najviše medalja od svih učesnika koji su predstavljali naš grad. Naši mlađi takmičari koji, kao što znate, od polovine, u stvari od ukupnog broja osvojenih medalja za grad Suboticu, plivači plivačkog kluba Spartak su osvojili oko polovine, tako da je to jedno merilo vrednosti naša kvaliteta i odnosno kvalitetnog rada u klubu. Naredno takmičenje što se održalo prošle nedelje, to je prvenstvo Kranja, gde smo nastupili sa dva plivača, Hunjade Filipom i Barna Andreom. Barna Andre tu takođe isplivao normu za olimpijske igre mladih u Kini, ali isto tako, manje su mu šanse, ali očekujemo odgovor Fine. Za plivača Spartaka nema odmora. Oni preko cele godine vredno rade i pripremaju se za druga takmičenja koje ih očekuju. Oni moraju da budu fokusirani cele godine i tu celu sezonu rasparčamo na dva ili tri dela u zavisnosti koliko ključnih takmičenja imamo. Tako da ako neko ima dva takmičenja, on ide u dva dela, ako neko tri, on tri dela, tu sezonu odradi kako treba ta ciklusa. Recimo za jedan primer, znači, plivači počinju 1. septembra da rade, a ove olimpijske igre mladih se završavaju 29. avgusta. Tako da maltene neće imati dva dana odmora i već počinje nova sezona. Saradnje između plivačkog kluba Spartak i rukovodstva gradskog bazena usko su povezane, a samim tim nalaze se na jednom visokom nivou. Svi su zadovoljni proteklom saradnjom i uslovima koji vladaju na bazenu. Osim toga, plivače do kraja godine očekuje još mnogo takmičenja. Prvo što nas čeka, kao što sam napomenuo, to je prvenstvo Vojvodine 4. i 7. jula, pa nas čeka, pre toga pogrešio sam, 28. i 9. Komen Kup, znači prvenstvo Mediterana za kadete u Izraelu, pa nas očekuje prvenstvo države za mlađe kategorije 13. čini mi se jula, pa nas očekuje evropsko prvenstvo od 9. do 13. jula, pa nas očekuje prvenstvo države oko 20. jula, pa nas očekuje olimpijske igre mladih od 15. do 28. 9. avgusta. A između toga imamo pripreme.